Poštovani narodni poslanici, pre nego što pređemo na odlučivanje, potrebno je da utvrdimo kvorum. Podsećam da je članom 88. stav 5. Poslovnika Narodne skupštine predviđeno da kvorum za rad Narodne skupštine u danu za glasanje postoji ako je na sednici prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u jedinice elektronskog sistema i konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 208 narodnih poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i da prema tome postoje uslovi za odlučivanje. Pošto je Narodna skupština obavila pretres o kandidatu za predsednika Vlade, programu Vlade i kandidatima za članove Vlade, a pre prelaska na odlučivanje, podsećam da prema članu 270. stav 2. Poslovnika Narodna skupština o programu Vlade, izboru predsednika i članova Vlade odlučuje u celini tajnim glasanjem, osim ako ne odluči da se glasa javno. Ako Narodna skupština odluči da se glasa javno, glasa se prozivkom. Predlažem da Narodna skupština o programu Vlade i izboru predsednika i članova Vlade glasa javno prozivkom narodnih poslanika. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. I saopštavam. Za 203, protiv 5, nije glasalo 13 od ukupno 221. Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da se o programu Vlade, izboru predsednika i članova Vlade glasa javno prozivkom. Pošto je Narodna skupština odlučila da se o programu Vlade, izboru predsednika i članova Vlade glasa javno i prozivkom, podsećam da Narodna skupština istovremeno glasa o programu Vlade, izboru predsednika i članova Vlade, zatim da Narodna skupština odlučuje o izboru Vlade u celini i to većinom glasova svih narodnih poslanika. Takođe, podsećam da je članom 131. Poslovnika uređen postupak sprovođenja javnog glasanja prozivkom i da shodno toj odredbi generalni sekretar Narodne skupštine proziva narodne poslanike po azbučnom redu prezimena, narodni poslanik koji pristupa glasanju izgovara reč za, protiv ili uzdržan, što se evidentira na definisan način. Stavljam na glasanje program Vlade i predlog za predsednika i članove Vlade u celini. Pristupamo glasanju prozivkom narodnih poslanika. Molim generalnog sekretara Narodne skupštine da obavi prozivanje narodnih poslanika po azbučnom redu prezimena i evidentira njihovo izjašnjavanje. Hvala. Avramov Andrijana, za. Albahari Natan, protiv. Aleksić Zagorka, za. Aleksić Miroslav, nije tu. Antić Ivan, za. Arežina Radovan, za. Arsić Veroljub, za. Atlagić profesor dr. Marko, za. Acković dr. Dragoljub, za. Adžić Stefan, za. Bajatović dr. Dušan, za. Bajić dr. Živan, za. Bakarec Nebojša, za. Bačevac dr. Muamer, za. Belojica Ana, za. Bečić magistar Igor, za. Bogdanović dr. Marko, za. Bogunović Nataša, za. Božić Sandra, za. Bojović Milorad, za. Bojović Miloradka, protiv. Bokan Nikola, za. Braunović Igor, za. Bujukilić dr. Žika, za. Bukumirović Bojana, protiv. Bulatović Dejan, protiv. Bulatović Slaviša, za. Vasić Andrijana, za.
Vasić Dejana – za Vasić Radmila – protiv Veljković Elisaveta – nije tu Veselinović Željko – protiv Veselinović Janko – protiv Vlk Draginja – za Vojinović Marija – protiv Vujadinović Milimir – za Vujačić Svetozar – za Vujić Vojislav – za Vujičić magistar Danijela – za Vukajlović Branko – protiv Vuksanović Momčilo – za Vulić Dragan – za Gavrilović Miodrag – protiv Gajić Vladimir – nije tu Gajić Gorica – protiv Glušac Milan – za Vojković Žika – za Grbović Pavle – protiv Grujić dr. Danijela – protiv Davidovac Tijana – za Dani Zoltan – za Dragić Biljana – za Dragićević Nikola – protiv Dragišić profesor dr. Zoran – za Drecun magistar Milovan – za Durgutović Edis – za Đorđević dr. Biljana – protiv Đorđić Đorđo – protiv Đukanović Vladimir – za Đukić profesor dr. Vladimir – za Đurđević Stamenkovski Milica – nije tu Đurić Nevena – za Đurković Ljubinko – protiv Ekres Rozalija – za Erac Strahinja – protiv Erić magistar Ninoslav – za Žarić Kovačević Jelena – za Zagrađanin Vladan – za Zelenović Nebojša – odsutan Zečević Zoran – protiv Zukorlić Usame – za Ivanović Nataša – za Ivković Vesna – za Ivković Lepomir – za Ignjatović Dejan – za Ilić profesor dr. Dejan – za Ilić Stošić Biljana – za Imamović Enis – protiv Jakovljević Milovan – nije tu Janković Vladeta – nije tu Janković Tomislav – za Janošević Stanislava – za Janjušević Krsto – za Jevđić Marija – za Jekić Dalibor – protiv Jelić Antonela – za Jernić profesor dr. Jelena – Jerinić, izvinjavam se – protiv Jerković Aleksandar nije tu Jefić Branković Sanja za Jovanov Milenko za Jovanović Aleksandar protiv
Jovanović Branimir, Jovanović za, Jovanović Darko, za, Jovanović Dragan, za, Jovanović magistar Jadranka, za, Jovanović Marija, za, Jovanović doktor Miloš, protiv, Jovanović Nataša, za, Jovanović Stefan, protiv, Jovanović doktor Tatjana, za, Jovančićević profesor doktor Branimir, odsutan, Joković Sandra, za, Joksimović Nemanja, za, Jugović Aleksandar, za, Kalajčić doktor Jelena, protiv, Kamberi Šajp, odsutan, Karanac Jasmina, za, Karić Dragomir, odsutan, Karić Ivan, za, Kešelj Marko, za, Kovačević Borisav, odsutan, Kovačević Siniša, odsutan, Kovač Elvira, za, Kozma Robert, protiv, Kulundžija Jovan, za, Komlenski Đorđe, za, Kondić Miroslav, za, Kosanić magistar Đorđe, za, Kostić magistar Ivan, protiv, Kralj Dubravka, za, Krkobavić Stefan, za, Kučević Selma, protiv, Lazović Radomir, protiv, Laketić doktor Darko, za, Lakić Sanja, za, Linta Miodrag, za, Lipovac Tanasković Marina, protiv, Lukić Dragana, za, Lukić Marija, odsutno, Lukić Šarkanović profesor doktor Mirka, da, za, Lutovac doktor Zoran, protiv, Manojlović Tatjana, protiv, Marić Dušan, za, Marić Sanja, protiv, Marković Aleksandar, za, Marković D. Dragan, za, Marković Ksenija, protiv, Marković M. Dragan, za, Marković Uglješa, za, Marsenović Predrag, Marsenić, izvinjavam se, protiv, Mateović Jana, za, Matić Veroljub, za, Macura doktor Nada, za, Mačužić Puzić Maja, za, Medved Tatjana, za, Miketić doktor Đorđe, protiv, Miladinović Sanja, protiv, Milenković Kerković profesor doktor Tamara, protiv, Miletić Milija, za, Milivojević Srđan, protiv, Milijić magistar Svetlana, Milinković Dragovan, za, Milić Goran, za,
Milošević Jelena – protiv Miljanić Ana – za Miljanić Dragana – protiv Mirković Aleksandar – za Mitrović A. Nenad – za Mitrović S. dr. Nenad – odsutan Mihajlović Vojislav – protiv Mladenović Marko – za Mrdić dr. Uglješa – za Nedović Vesna – za Nestorović Danijela – odsutno Nešić Nikola – protiv Nikolić Dragan – protiv Nikolić Ivana – za Nikolić Milinka odsutno protiv Nikolić Milica za Nikolić Ratko za Novaković Borisov protiv Novaković Nebojša odsutan Obradović Boško protiv Obradović Vladimir protiv Obradović Jasmina za Obradović Jelena za Obradović Milica za Olenik Aleksandar protiv Orek dr. Ana protiv Orlić dr. Vladimir za Ostrogonac Mirko nije tu Pavićević profesor dr. Đorđe protiv Pajkić Lav Grigorije za Palalić Jovan izvinjavam se za Pantić Pilja Biljana za Parandidilović Miloš nije tu Parlić Ivana protiv Pastor dr. Balint za Paunović Snežana za Pašić Tatjana protiv Perić Ranković Borislava odsutno Petrović Olja za Filipović Tamara za Popović dr. Nenad odsutno Popović Ivana za Puškić Borko protiv Raguš Marina za Radenković magistar Dejan za Radenović Stojan za Radin Milan za Radovanović Slavica protiv Radović Dijana za Radojević Dušan za Radojčić profesor dr. Zoran za Radosavljević Dušan protiv Radosavljević Nikola za Rakić Dragana protiv Rašković Ivić Sanda odsutna Ređepović Zajim za Ristić Slaviša protiv Ristićević Marijan za Ristović Nenad za Savić profesor dr. Andreja za Savović Petković Vesna za Sandić Zoran protiv Simić Srđan za Simonović Bratić Dunja za
Srbulović Ivana – za. Stanimirović Rodoljub – za. Stanković Đorđe – protiv. Starčević Života – za. Stevanović Veroljub – protiv. Stević Zvonimir – za. Stefanović Borko – protiv. Stojanović Dragan – odsutan. Stojanović Zoran – protiv. Stojanović Staša – za. Stojiljković Momir – za. Stojiljković Dušan – odsutan. Stošić Hadži Milorad – za. Tasić Knežević Nataša – za. Tvrdišić Radovan – za. Tepić Marinika – protiv. Todorović Đorđe – za. Todorović Marija – za. Tomašević Branislav – odsutan. Tomašević magistar Nenad – protiv. Tomić doktor Aleksandra – za. Tomić Zoran – za. Torbica Bojan – za. Ćalović Sanja – Uivari Žombor – za. Fehratović profesor doktor Jahja – za. Filipovski Dubravka – za. Fremond Arpad – za. Hodžić Jasmin – za. Cakić Nebojša – protiv. Čotrić Aleksandar – za. Ščekić Dalibor – za. Šulkić Dejan – protiv. Hvala. Pošto smo obavili glasanje prozivkom narodnih poslanika, zaključujem glasanje.
Dame i gospodo narodni poslanici, dozvolite mi da saopštim rezultate glasanja. Od 225 narodnih poslanika koji su pristupili glasanju, za predlog je glasalo 157 narodnih poslanika. Protiv predloga glasalo je 68 narodnih poslanika, uzdržanih nije bilo, odsutno je 25 narodnih poslanika i oni koji nisu želeli da glasaju nije bilo. Pošto je za program vlade i predlog za predsednika i članove vlade glasalo 157 narodnih poslanika, što predstavlja većinu od ukupnog broja narodnih poslanika, konstatujem da je Narodna skupština usvojila program vlade i izabrala vladu u predloženom sastavu. Dozvolite da u vaše i svoje ime čestitam predsedniku, potpredsednicima i ministrima u vladi na izboru. Nastavljamo sa odlučivanjem. Neophodno je da se izjasnimo o povredama Poslovnika. Povodom ukazivanja narodnih poslanika na povrede Poslovnika Narodne skupštine, podsećam na odredbu člana 103. stav 6. Poslovnika, prema kojoj, ako i posle objašnjenja predsednika Narodne skupštine, odnosno predsedavajućeg, narodni poslanik smatra da je povreda učinjena, može zahtevati bez prava na obrazlaganje da se Narodna skupština bez pretresa o tome izjasni u danu za glasanje. Saglasno navedenim odredbama Poslovnika, prelazimo na odlučivanje. Narodni poslanik Tatjana Manojlović na sednici 25. oktobra u 15:35 ukazala je na povredu člana 27. stav 2. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član Poslovnika. Zaključujem glasanje. Za 29, protiv 1, nije glasalo 176 od ukupno 206. Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Borislav Novaković na sednici 25. oktobra 16:09 ukazuje na povredu člana 107. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Narodna skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 32, protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo, nije glasalo 177 od ukupno 209. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Aleksandar Jovanović na sednici 25. oktobra 17:14 ukazuje na povredu člana 106. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Narodna skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 32, nije glasalo 177 od ukupno 209. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Ivana Parlić na sednici 25. oktobra u 18:25 ukazala je na povredu člana 107. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Narodna skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 37, nije glasalo 172 od ukupno 209. Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Srđan Milivojević na sednici 25. oktobra 18:27 ukazuje na povredu člana 104. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Narodna skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 34, nije glasalo 175 od ukupno 209. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Stefan Jovanović 25. oktobra u 20:30 ukazuje na povredu članova 103. i 104. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Narodna skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 33, nije glasalo 176 od ukupno 209. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nisu povređeni navedeni članovi Poslovnika. Narodni poslanik Marinika Tepić 26. oktobra 10:40 ukazala je na povredu članova 27. stav 2., 108. stav 1. i 104. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 37, protiv 3, nije glasalo 169 od ukupno 209. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nisu povređeni navedeni članovi Poslovnika.
Narodni poslanik Jelena Jerinić na sednici 26. oktobra 12:55 ukazala je na povrede članova 27. stav 2, 105. i 96. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Narodna skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 33, nije glasalo 176 od ukupno 209. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nisu povređeni navedeni članovi Poslovnika. Narodni poslanik Tatjana Manojlović 26. oktobra 12:58 ukazala je na povredu člana 109. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Narodna skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 27, nije glasalo 182 od ukupno 209. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik dr. Biljana Đorđević 26. oktobra 13:00 ukazala je na povredu člana 100 Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 28, nije glasalo 181 od ukupno 209. Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Borko Puškić 26. oktobra u 13:26 ukazuje na povredu člana 107. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se Skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 29, nije glasalo 179 od ukupno 208. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Borko Puškić 26. oktobra 14:30 ukazuje na povredu člana 109. Poslovnika. Molim da se Skupština izjasni. Zaključujem glasanje. Za 28, nije glasalo 180 od ukupno 208. Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Slavica Radovanović 26. oktobra u 16:25 ukazala je na povredu člana 107. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Za 30, nije glasalo 178 od ukupno 208. Konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član Poslovnika. Narodni poslanik Miodrag Avrilović 26. oktobra u 17:35 ukazuje na povredu člana 103. stav 1. Poslovnika Narodne skupštine. Molim da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. I saopštavam. Za 26, nije glasalo 182 od ukupno 208. Konstatujem da Narodna skupština odlučila da nije povređen ni ovaj član Poslovnika. A sada određujem pauzu u trajanju od 20 minuta kako bi se izabrani članovi vlade pripremili za polaganje zakletve. Molim narodne poslanike da ostanu u sali.